Programiranju C#, ciklusi. Zadatak, dati je prirodan broj n. Ispisati zbir cifara koji se nalaze na neparnim pozicijama broja n, gledano sa leve strane. Ovdje imamo primjer, znači potrebno je da saberemo cifre koje se nalaze na neparnim pozicijama. U broju 274, znači prva cifra je 2, ona je na neparnoj poziciji, druga cifra je 7 i treća cifra je 4 i ona je na neparnoj, znači 2 i 4 je 6. U broju 1286 na neparnim pozicijama su 1 i 8, to je 9. Ono klasično kako mi izdvajamo cifre od pozadi, znači prvo posljednju cifru broja, ukoliko broj ima neparan broj cifara, onda nam je lako da je znamo, znači prva cifra, treća, ali ukoliko je paran broj cifara, onda je to, znači, sa desne strane gledajući druga cifra, četvrta i tako dalje. One su, znači, sa leve strane na neparnim pozicijama. Tako da ćemo mi krenuti da izdvajamo cifre od posljednje i kreirat ćemo jednu sumu za sve na tim pozicijama, a drugu sumu za ove ostale. Znači prvo ovaj ćemo dodavati na sumu 1, ovaj na sumu 2, ovaj na sumu 1 i tako dalje, pa ćemo u zavisnosti koliko broj ima cifara prikazati ili jednu ili drugu sumu. Isto je ovdje, znači ovaj će ići na sumu 1, ovaj na 2, ovaj opet na 1, ovaj na 2 i onda ćemo vidjeti, pošto broj ima paran broj cifara, onda ćemo ispisati ovu drugu sumu. Prvo ćemo ispisati poruku da unesemo broj. I neka to bude broj n. I sada ćemo postaviti sume. Suma 1 na 0, suma 2 na 0 i broj cifara na 0. I izdvajamo sve dok imamo cifara, znači sve dok je n veći od 0. I onda ćemo reći, ako je cifra koju izdvajamo po redu, ako je ostatak podijeljen sa 2 0, neka ide na sumu 1, znači s1 jednako s1 plus ta cifra, a u drugom slučaju neka ide na drugu sumu. Sljedeće što treba da uradimo, poništimo tu cifru i uvećat ćemo brojač cifara. Na kraju nam je ostalo da provjerimo koliko imamo cifara. Ako je broj cifara paran broj, to znači da treba da koristimo, znači ako je nulta cifra na prvu, pa onda sljedeći na ovu, znači koristit ćemo sumu 2. Znači ispisat ćemo, ovako ćemo, zbir je, a u drugom slučaju ispiši suma 1. Pokrenut ćemo da provjerimo. Recimo 245. Zbir je 7, 2 i 5 su na neparnim pozicijama. Ajmo da unesemo recimo 2345, znači ovdje bi trebalo 2 i 4, zbir je 6. To bi bio prvi način kako da izdvojimo cifre. Sada ćemo pokazati drugi način, ali tako da izdvajamo cifre sa prednje strane. Znači, inače, ograničenje u ovom zadatku je da možemo da koristimo samo jedan ciklus i da nema korišćenja nizova. Drugi način, znači izdvajat ćemo cifre sa leve strane. Prvo mora da odredimo broj cifara, naći ćemo broj cifara pomoću jedne formule, a zatim ćemo sve dok je broj cifara veći od 0, izdvajamo prvu cifru, pa onda treću, petu i tako dalje, zavisno koliko ima. U našem primjeru 274. Ovdje smo utvrdili da ima 3 cifre i cifru prvu, dvojku, ćemo dobiti tako što 274 podijelimo celobrojno sa 10 na broj cifara manje 1. Broj cifara nam je 3 manje 1, 2. Znači 274 kroz 100, to je 2 celobrojno. Ako je broj cifara veći od 1, jeste, znači nama je broj cifara 3, onda uzimamo ostatak, ali uzimamo ostatak tako što ćemo odstraniti sad ove dve cifre što nam nepotrebne. Znači uzimamo ostatak sa 10 na broj cifara manje 2. 10 na 3 manje 2 je 1, znači 10 na 1 je 10 i znači uzimamo 274, ostatak sa 10 je 4. Smanjujemo broj cifara za 2 jer uklanjamo ove dve cifre. Znači sada nam je broj cifara 1. I ponavljamo postupak. Da li je broj cifara veći od 0? Jeste. Sada idemo ovdje da objasnimo. Sada je 4
ostatak sa 10 na 0, 10 na 0 je 1, znači c je jednako 4 kroz 1 je 4. Da li je broj cifara veći od 1? Jeste. Odnosno ovdje nije veći broj cifara, pošto nam je broj cifara 1, da li je, znači nije, tako da je samo ovdje će umanjiti broj cifara na minus 1 i više neće izvršavati, tako da smo izdvojili cifru 2 i cifru 4, naravno potrebno da stavimo da ih sabiramo i to je taj postupak. Sad ćemo to uraditi. Ovdje ćemo ukloniti nepotrebni deo. Ajde ovako, sve ćemo ukloniti, samo ćemo staviti unošenje broja i prvo ćemo naći broj cifara. Neka broj cifara je pomoću matematičke formule math. Logaritam sa osnovom 10 od n i uvećat ćemo za 1. U našem primjeru 274 logaritam sa osnovom 10 od 274 će biti 2, nešto. Sada ćemo to zaokružiti, znači ovako ćemo raditi int, to će biti 2 i plus 1, to je 3. Tako da će nam vratiti 3 cifre, možemo da provjerimo da li nam ovo ispravno radi, da ispišemo broj cifara, unećemo broj 203, unećemo da imamo 5 cifara, a još jednom 6. Znači ovo nam radi da nam nađe broj cifara u broju. Broja n. I sada potrebno je da krenemo sa leve strane i da uzimamo svaku cifru na prvoj, na trećoj i tako dalje poziciji. Prvo ćemo postaviti za sumu na 0, znači ovo će nam biti suma cifara i radit ćemo. Možemo raditi sve dok je broj cifara veći od 0, kao što smo rekli, veće od 0, da, kao što smo rekli u algoritmu. I sada ćemo da nađemo prvu cifru u broju. Neka bude int s je jednako, rekli smo, kada broj n podelimo sa 10 na broj cifara manje 1. Znači stavit ćemo math.pov 10 na broj cifara minus 1. Ovdje naravno izbacit će nam grešku, zato što moramo ovo staviti da je ceo broj. Stavit ćemo int i naravno sve ovo mora biti ceo broj, samo smo ovdje pogrešili, ne s, nego ćemo staviti recimo c. I ovo sve mora biti ceo broj, tako da ćemo staviti int i u zagradi sve ovo. I ovim smo našli tu prvu cifru. Znači s jednako s plus c i potrebno je da uzmemo ostatak. Sada ćemo i to da uradimo. Kao što smo rekli u algoritmu, ako je broj cifara veći od 1, n jednako n ostatak sa 10 na broj cifara manje 2. Znači, ako je broj cifara veći od 1, n je jednako n ostatak sa math.pov 10 na broj cifara minus 2. Naravno i ovdje moramo staviti prvo int od ovoga i to je to. I ostalo nam da ispišemo, znači zbir. Zbir je s. Provjerit ćemo ovo, recimo 1, 2, 3. A ovdje smo zaboravili da umanjimo broj cifara. Rekli smo broj cifara je broj cifara minus 2, kao što smo rekli u algoritmu. I to je tačka zarez, tačka zarez. Sada ćemo provjeriti. Zbir je 4. Pokrenut ćemo ponovo. Recimo 2, 3, 7, 8. Zbir je 2 i 7, 9. Evo, znači to je to.